Dobar dan, poštovani gledoci. Pratite dan televizije Most. Ja sam Maja Garić. Na početku slušamo najvažnije vesti. Predsjednik Vučić danas u Njujorku drži govor na generalnoj debati svetskih lidera. Srbija trpi nikada veće pritiske, kaže premijerka Brnabić. Pitanje Kosova i Metohije podignuto na najviši mogući nivo, kaže diplomata Milivojević. Putin naredio delimičnu mobilizaciju, situacija dramatično ozbiljna, kaže Pribićević. Sutra promjenjivo oblačno i sveže, mestimično sa kišom, najviša dnevna temperatura do 18 stepeni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u Njujorku u okviru 77. zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, koje će trajati do 26. septembra, obratit će se u popodnevnoj sesiji kao deveti govornik oko 18 časova po američkom, oko ponoći po našem vremenu, a pre njega će se video porukom obratiti predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski. Na generalnoj debati će učestvovati čak 92 predsjednika država i kraljeva i 58 predsjednika vlada, dok će ostale državne delegacije predstavljati potpredsjednici država i vlada i ministri spoljnih poslova. Mnogi sa zebnjom očekuju kako će predsjednik Aleksandar Vučić predstaviti poziciju Srbije pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija, izjavila je premijerka Ana Brnabić, dodajući da je danas najvažniji dan za Srbiju tokom boravka predsjednika u Njujorku. O obraćanju na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija čini mi se da se nikada sa takvom pažnjom nije pratilo predstavljanje zemlje, kao što će biti predstavljanje Srbije od strane predsjednika Aleksandra Vučića, rekla je Brnabić, podsjećajući da će Vučić govoriti odmah posle predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog. Predsjednik Aleksandar Vučić poručio je iz sedišta Ujedinjenih nacija u Njujorku da Srbija jača pozicije i da će nastaviti da se bori i poziva na međunarodno pravo. Vučić je rekao za RTS da će u narednih 7 do 10 dana doneti važne odluke za budućnost Srbije sa kojima će upoznati građane. Kada je reč o indicijama da će Priština biti primljena u Savet Evrope, predsjednik kaže da to nije novo i da se o tome priča već 3 ili 4 meseca. Ističe da je na susretima u Njujorku dobio još jednu notu o povlačenju priznanja nezavisnosti Kosova. U svakom slučaju, za nas izuzetno težak period, ali ja imam jednu veoma dobru vest za građane Srbije. One rade na tome da uz direktnu podršku onih koji su napravili Kosovo, kako oni misle, nezavisnim, a mi ne mislimo zato što za nas Ujedinjene nacije su važne i uvijek ćemo se pozivati na međunarodno javno pravo i povelju Ujedinjenih nacija, ali želim da kažem da donosim dobru vest za građane Srbije. Vi ste neke sastanke snimali, ali neke sastanke niste snimali. Na jednom od tih sastanaka koje niste snimali, ja sam dobio još jednu notu o povlačenju priznanja nezavisnosti Kosova i samo želim da kažem građanima Srbije da to je još jedna fascikla više u našem državnom sefu i u MOM i u Ministarstvu spoljnih poslova. Još jednu notu imamo, tako da svoju poziciju makar u ovoj organizaciji snažimo i jačamo. I radit ćemo i dalje na tome i borit ćemo se i ćutat ćemo sve dok oni ne krenu sa ulascima u neke nove institucije. Tog trenutka kada krenu, iznenadit će se brojem zemalja koje misle drugačije i jasnom većinom koju u ovom telu, kao što su Ujedinjene nacije, danas imaju. Da li će nam to pomoći da izbjegnemo sve pritiske i sve probleme sa kojima ćemo se suočiti? Svakako neće, ali to je ono što mi možemo da učinimo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom na marginama otvaranja generalne debate 77. zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Koristan razgovor sa Miroslavom Lajčakom i dobra prilika da još jednom istaknemo zalaganje Srbije u cilju očuvanja mira i stabilnosti celog regiona, naveo je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbija V. Miroslav Lajčak je objavio da je sa predsjednikom Srbije razgovarao o daljim koracima ka normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Šef srpske diplomatije Nikola Selaković imao je tokom drugog dana učešća na zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija susrete sa čak 27 ministara spoljnih poslova, tokom kojih su dotaknute teme iz oblasti bilateralne saradnje, ali i aktuelne geopolitičke teme.
Selaković je imao duže bilateralne sastanke sa ministrima spoljnih poslova Svete Lusije, Malte, Jermenije, Senegala, Somalije, Kuvajta, Gruzije, Laosa i Kostarike. Jedna od dominantnih tema bila je situacija na Kosovu i Metohiji i nastojanje Srbije da se u skladu sa međunarodnim pravom, mirnim i političkim sredstvima izbori za zaštitu svojih državnih i nacionalnih interesa. Ambasador Srbije u Sjedinjenim američkim državama Marko Đurić izjavio je da je jako važno da Srbija na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija ukaže na to da principi međunarodnog prava i povelje Ujedinjenih nacija imaju univerzalnu važnost i danas, kao i da pokušamo da pridobijemo podršku za naše pozicije po pitanju Kosova i Metohije, ali i da pokažemo da smo okrenuti saradnji i budućnosti u našem regionu. Zato pozivam naše ljude da poslušaju govor predsjednika Aleksandra Vučića, zato što će to biti, već sada mogu da kažem, jedinstveni istorijski govor u domenu otvorenog saopštavanja činjenica o ulozi i položaju i Ujedinjenih nacija i Srbije u međunarodnoj zajednici, rekao je u Njujorku Đurić za televiziju Pink. Generalna skupština Ujedinjenih nacija je još uvek najznačajniji forum na kome počiva međunarodni poredak, rekao je karijerni diplomata Zoran Milivojević i dodao da se tu brane principi međunarodnog prava i ono na čemu počiva i naša argumentacija u vezi sa Kosovom i Metohijom. Međunarodna situacija je zaoštrena, a naše glavno pitanje Kosova i Metohije je podignuto na najviši mogući nivo aktuelnosti, istakao je Milivojević i dodao da postoji pritisak da se to pitanje brzo reši i to na način koji ne odgovara interesima Srbije. Naša argumentacija u vezi sa statusom Kosova i Metohije biće centralna tema iz prostog razloga zato što dominira sukob u Evropi u vezi sa Ukrajinom, gde su na dnevnom redu principi međunarodnog prava i glas Srbije će moći da se čuje, kaže Milivojević. Situacija vezano za Ukrajinu zaoštrava sa ovim najavama referenduma i vidjeli smo recimo kancelara Šolca koji upravo se poziva na međunarodno pravo u tom slučaju. To je nešto što je, ja bih rekao, argument koji ide u prilog i naše teze i naše odbrane, ja bih rekao, principa međunarodnog prava kad je reč o Kosovu i Metohiji. I drugi element koji je veoma važan, to je ova najava da imamo još jednu zemlju koja odustaje od priznanja. To je već sad jedan blok sa onih 18 ranije i sad sa ovih 8-9, dakle negde oko 25 država. To je sad već ozbiljan argument koji obara tezu zapadnih centara moći da je Kosovo poseban slučaj. Dakle, to je nešto što vraća, mislim, priču na teren međunarodnog prava i to je dodatni argument Srbiji u odbrani. Vidi se da zemlje preispituju svoju poziciju polazeći od sobstvenog interesa, ali polazeći od tih principa koji su sada i tekako na sceni, pogotovo posle upada Rusije u Ukrajinu. I mislim da to jača naše argumente. Jača, ja bih rekao, u dva pravca. Dobro. Jedno je kad je reč o međunarodnom pravu i principima, dakle, kao univerzalnim vrednostima i nečemu što treba, na čemu treba da počiva međunarodni poredak i ponašanje država. I drugo je naš argument da pitanje treba tražiti političkim sredstvima prema nekakvom konsenzusu oko rešenja koje bi bilo u korist svih, koje bi bilo u korist mira i stabilnosti i koje bi bilo vezano, ja bih rekao, za nešto što ne bi dovodilo u pitanje mir i stabilnost. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov doputovao je danas u Njujork, gde bi trebalo da učestvuje na sednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Kako prenosi TASS, avion u kojem se nalazi Lavrov leteo je severnom rutom zaobilazeći, kako se kaže, neprijateljske zemlje. Ruska agencija ne precizira na koje se države misli, ali navodi da je let trajao 12 sati. Povodom izjave Aljbina Kurtija da nisu isključeni sukobi u regionu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković navodi da to govori samo o njegovoj nameri, da izazivanjem tenzije i kriza na Kosovo i Metohiji zapali prostor Zapadnog Balkana. Kurtiju su u glavi samo sukobi, a nikako dijalog, kompromis, normalizacija odnosa koje ne pominje ni u jednom svom javnom istupu. Ali Kurtijevu takozvanu konstruktivnost su dobro upoznali i u Briselu, gde je odbijao svaki predlog i dogovor, pokazujući rigidan stav prema dijalogu i formiranju zajednice srpskih opština, na koju Srbi čekaju skoro 10 godina, saopštava Petković.
Kurti gradi ilegalne baze na severu pokrajine koje diže na zemlji otetoj od Srba i to pred očima međunarodne zajednice. Prava namera je zapravo pokušaj da zatvori Srbe na severu pokrajine u obruč, što mu neće poći za rukom, navodi Petković. Predsednica specijalizovanih veća Kosova sa sedištem u Hagu Ekaterina Trendafilova nada se da će suđenje Hašimu Tačiju, Kadriju Veselju i ostalima početi uskoro. U intervju za RTS nije precizirala datum početka suđenja, ali je podvukla da je reč o obimnom slučaju na kojem sudije rade veoma intenzivno. Navela je da je reč o preko milion stranica dokaznog materijala i da je potrebno vreme. Na pitanje da li je nastavljena istraga o navodima Dika Martija i da li bi na eventualnu istragu mogao da utiče zahtev Albanije da Savet Evrope preispita rezoluciju o trgovini organima. Ona je rekla da svakog od četvorice optužnica tereti u 10 tačaka i da ne može da kaže šta tužilaštvo istražuje. Svi znaju za inicijativu albanskog parlamenta, ali bih podsjetila na osnovne principe. Sudije nisu političari, ni ja nisam političar. Specijalizovana veća nemaju pravnih instrumenata da se bave izveštajem parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Član 1 zakona o specijalizovanim većima i tužilaštvu nalaže da naš mandat mora da bude u vezi sa kontekstom tog izveštaja i jasno je rečeno da mi kao veće nadgledamo i izjašnjavamo se onome što je odlučeno u predpretresnom postupku. Ne radimo u okviru izveštaja, već samo u okviru optužnica. Privremena administracija u Prištini je postavila rok do 31. oktobra, do kada mora da se izvrši preregistracija vozila na RKS tablice, a tokom prvih 20 dana svega petoro Srba je preregistrovalo svoja vozila. Ministarstvo unutrašnjih poslova u Prištini nema ni informaciju o broju automobila koji ne posjeduje RKS tablice, navodi Kosovo Online. Kako se procenjuje, na Kosovu i Metohiji ima oko 9.000 vozila sa KM tablicama, od čega više od 7.000 na severu pokrajine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je 3. septembra izjavio da je njegova procena da neće biti više od 200 zamenjenih tablica sa KM na RKS, navodi Kosovo Online. Deseti dan rata u Ukrajini, ruski predsjednik Vladimir Putin saopštio je u obraćanju naciji da je potpisao ukaz o delimičnoj mobilizaciji koji je stupio na snagu. Prema rečima ruskog ministra Sergeja Šojgua, bit će pozvano 300.000 rezervista. Kijev odgovara da je to očekivan korak i naglašava da to dokazuje da stvari na terenu ne teku prema planovima Moskve. Lideri zapadnih zemalja navode da je delimična mobilizacija dokaz da Putinova invazija propada, ali da može doći do eskalacije sukoba. Kina poziva na dijalog nakon obraćanja Putina. Ruski predsjednik Vladimir Putin naredio prvu mobilizaciju Rusije od Drugog svjetskog rata. U svom obraćanju nacije poručuje da Zapad želi da uništi Rusiju. Imamo oružje modernije od ono koje ima NATO i nećemo klevati da ga upotrebimo ako naša teritorija bude ugrožena. U ime otadžbine naređujem i ne blefiram, rekao je Putin. Ponovio je da je cilj Moskve oslobađanje Donbasa, kao da je specijalna operacija bila neophodna radi borbe protiv nacizma u Ukrajini. Nakon Vladimira Putina, ruskoj javnosti obratio se ruski ministar odbrane Sergej Šojgu. Rekao je da Rusija ima ogromne mobilizacione resurse, 25 miliona ljudi, ali da se u ovom trenutku delimična mobilizacija odnosi na osobe koje imaju vojno iskustvo i najavio da će biti pozvano 300.000 rezervista. Lideri zapadnih zemalja zajednički su ocenili da je najavljena mobilizacija dokaz da Putinova invazija propada, ali da može doći do eskalacije sukoba. U međuvremenu Litvanija podigla stepen borbene gotovosti svojih jedinica za brzo reagovanje da bi sprečila svaku eventualnu provokaciju sa ruske strane, a Finska pomno prati situaciju koja je za sada mirna i stabilna, saopštena iz Ministarstva odbrane ove zemlje. Kinesko ministarstvo spoljnih poslova nakon obraćanja ruskog predsjednika Vladimira Putina pozvalo sve strane da se uključe u dijalog i konsultacije i pronađu način za rešavanje bezbednosnih problema svih. Portparol Kineskog ministarstva spoljnih poslova naglasio je na briefingu za medije da je stav Kine o Ukrajini dosledan i jasan, prenosi Reuters. Najviši zvaničnici Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju osudili su planove za održavanje referenduma u oblastima Ukrajine koji su pod kontrolom proruskih snaga. Bilo kakve izbore ili referendume na teritoriji Ukrajine mogu raspisati i sprovesti samo legitimni organi vlasti u skladu sa nacionalnim zakonodavstvom i međunarodnim standardima. Stoga će planirani referendumi biti nezakoniti, navodi se u saopštenju OEBS-a. Luganska i Donjecka narodna republika najavile se referendum o ulasku u sastav Rusije od 23. do 27. septembra.
Nekadašnji ambasador Srbije u Nemačkoj i Velikoj Britaniji Ognjen Pribičević kaže za RTS da iako je odluka ruskog predsjednika o delimičnoj mobilizaciji očekivana, ona predstavlja upozorenje i jasan znak da se konflikt širi. Ovo je svakako, dodaje, najveća kriza u posljednjih 60 godina. Zaista je dramatičan razvoj situacije, ali duboko verujem da postoji prostor za diplomatski razgovor, istakao je Pribičević. Mi se iskreno nadamo da to neće doći, da sukob neće eskalirati do te mere i da će postojati razum na obe strane. Kad kažem na obe, mislim pre svega na Moskvu i na Vašington. I da će druge sile koje imaju uticaj pre svega i na Vašington, ali pre svega na Moskvu, uticati da sukob ne dođe u tom pravcu. Očigledno da se Moskva, odnosno Rusija, suočila sa problemima na terenu. Front je jako veliki i da broj vojnika nije bio dovoljan da pokrije tako veliki front i otuda se sada uključuje novih, koliko čujemo, 300.000 vojnika. Sam poziv tako velikom broju vojnika može da znači samo jedno, da se rat proširuje i to svakako nije dobro. Epidemiolog Predrag Kon izjavio je da situacija sa koronavirusom nikad nije bila globalno povoljnija, ali da ipak treba biti oprezan i da ćemo pravu informaciju, da li će biti nekog novog talasa, znati tek za mjesec i po dana. Sve u svemu, situacija nikad globalno nije bila povoljnija jer se ne pojavljuje nova varijanta. U trenutku selidbe teško je očekivati, nije nemoguće, dakle, teško je očekivati da se pojavi. Ona se obično pojavljuje kao nova varijanta u područjima gde virus potpuno slobodno cirkuliše, gde nema kolektivnog imuniteta i kako vidimo, pošto je cirkulacija sve manja je i verovatnoća za pojavu nove varijante. U posljednja 24 sata na Kosovu je registrovano 10 novih slučajeva zaraze koronavirusom, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. U posljednjem danu testirano je 230 uzoraka. Pratite dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. Gračanica proslavila Malu Gospojinu, dan opštine. U prostorijama Gradskog muzeja otvorena izložba omač Mladenu Popoviću od prijatelja. Sutra promenjivo oblačno i sveže, mestimično sa kišom, najviša dnevna temperatura do 18 stepeni. Svetom arhijerejskom liturgijom u manastiru Gračanic, tradicionalnom litijom i sečom slavskog kolača obeležen je veliki hrišćanski praznik rođenje Presvete Bogorodice, krsna slava opštine Gračanica. Povodom velikog hrišćanskog praznika rođenja Presvete Bogorodice, u narodu poznatijem kao Mala Gospojina, koja se obeležava i kao slava opštine Gračanica, u manastiru Gračanica održana je sveta arhijerejska liturgija koju je služio vladika Ilarion, novoizabrani episkop Novobrdski. Pored nekoliko stotina Srba centralnog osmeta, bogosluženju su prisustvovali i Igor Vujić, pomoćnik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, brojni gosti iz centralne Srbije, Vojvodine i Republike Srpske, kao i čelnici Srpske liste. I ovo što mi ovde stojimo i postojimo je čudo Božije. Naš opstanak na prostoru Kosova i Metohije je svojevrsno čudo Božije i tu se vidi koliko je velika moć crkve Božije. Možda je ružna to reč, ali može i sada se upotrebi. To je takozvana meka moć. A zapravo to je ta tiha voda koja roni breg, koja postojano menja celokupnu tvorevinu, koja nekim nevidljivim nitima gradi bedeme oko naših svetinja. I zato ova Gračanica stoji postojano. Nakon liturgije održano je tradicionalno litije ulicama Gračanice, a na trgu ispred zgrade opštine Gračanica obavljena je svečana seča slavskog kolača. Dragi sugrađani, opština Gračanica danas slavi dan kada je formirana naša lokalna samouprava. Dan kada je formiran jedan od stubova našeg opstanka. Na kraju bih htela da pozdravim sve prisutne goste koji su došli da danas budu sa nama, da budu sa nama i podele radost današnjeg dana.
Recimo i to da će večeras povodom dana opštine Gračanica u Gračaničkom domu kulture biti održana i svečana akademija. U novim prostorijama Gradskog muzeja u Kosovskoj Mitrovici otvorena izložba pod nazivom Omaž Mladenu Popoviću od prijatelja. Izložba se realizovala u saradnji sa urednikom Pokrajinskog kulturnog centra Priština Leposavić Nikolom Bradićem. Pokrovitelj izložbe je privremeni organ opštine Kosovska Mitrovica. Izložba je posvećena Mladenu Popoviću, slikaru sa prostora Kosova i Metohije koji je živeo i stvarao u Mitrovici skoro čitav svoj radni vek. U Kosovsku Mitrovicu došao je 1957. godine, gdje dobija mesto nastavnika likovne kulture u školi Branko Radičević. U to vreme biva jedini stručni nastavnik za izvođenje nastave likovne kulture u Kosovskoj Mitrovici i okolini. Izložba je konceptualno, da kažem, obuhvatila, inače izložba akvarela, da se razumemo. Slike su nastale na likovnoj koloniji akvarela Gazivode. Znači, sve ove slike su nastale na likovnoj koloniji akvarela Gazivode, koje smo pokrenuli 2005. godine. Pre svega, zahvaljujući na neki način, Mladen nam je bio tu uporište. Na izložbi je priređen i muzički program u kojem su učestvovali pesnici Srđan Živković i Miloje Dončić. Mi ti u liku, ja se nađem na Kozniku. Gde smo Stefanima sela, sela župa prekladala. Na brdu crkva bez krova, sveštenik na vešalima, dok glavni odbor komiteta gibkost mlade proverava. Izložba predstavlja radove Popovićevih prijatelja, saradnika i umetnika, između kojih su Branislav Bane Ilić, Ivan Galjak, Radoje Kompirović, Boris Armuš, Georgije Georgijev i mnogi drugi, a koja je organizovana u čast ovog istaknutog slikara. Mislim da zaista zaslužuje da ima na adekvatan način promociju, da imamo jednu promociju njegovih dela, što se i večeras pokazalo. Znači, akvareli su zaista divni i vidim da je publika koja je ovde, da ne kažem očarana, ali bio je jedan vrsni akvarelista. Slike sa ove izložbe bile su izložene u Prokuplju, zatim u Kosovskoj Mitrovici, a organizatori planiraju da sledeće izlaganje bude u Kruševcu. Svi zainteresovani izložbu mogu pogledati u naredne tri nedelje, svakog radnog dana u periodu od 8:30 do 15:30 časova. Košarkašice Srbije igraće protiv Kanade u četvrtak u Sidniju od 5 časova, meč prvog kola grupe B na svetskom prvenstvu u Australiji. A Tina Krajišnik je istakla da će to biti vrlo težak i zahtevan meč za naš tim. Prva utakmica na svakom prvenstvu je možda i najteža, ali u isto vreme i vrlo bitna. Ako dobro otvorimo šampionat i ako na startu sve legne kako treba, sigurno bi nam bilo mnogo lakše u nastavku prvenstva. Svakako ćemo u duel sa Kanadom ući veoma koncentrisano i punom snagom, rekla je Krajišnik. Srbija se nalazi u grupi B, a rivali su je Francuska, Japan, Australija, Mali i Kanada. Srpski teniser i jedan od najvećih igrača svih vremena, Novak Đoković, doputovao je u London gde će od 23. do 25. septembra učestvovati na Lever Cupu. Trenutno sedmi igrač na svetu, u timu Evrope bit će zajedno sa Rafaelom Nadalom, Andyjem Mareom i Rogerom Federerom, kome bi to trebalo da bude i oprošteno takmičenje u karijeri. To je verovatno prilika koja se pruža jednom u životu, rekao je Đoković o tome što je deo tima Evrope na tom egzibicionom turniru. Za tim Evrope igraće još Stefanos Tsitsipas, Kasper Rud i Matteo Berrettini. Suprotstavit će im se tim sveta u sastavu Taylor Fritz, Felix Auger-Aliassime, Diego Schwartzman, Francis Tiafo, Alex de Minaur, Jack Sock i Tommy Paul. Evropska fudbalska unija saopštila je da reprezentacija Rusije neće biti u žrebu kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2024. godine, koje će biti održano 9. oktobra u Frankfurtu. Svi ruski timovi trenutno su suspendovani odlukom izvršnog odbora UEFA od 28. februara 2022. godine. Ovu odluku je potvrdio sud za sportsku arbitražu 15. jula ove godine. Rusija zbog toga nije uključena u žreb kvalifikacija za Evropsko prvenstvo od 2022. do 2024. godine, saopštila je UEFA.
Prosečne temperature koje su zabeležene posljednjih nekoliko dana karakteristične su za drugu polovinu oktobra. Od petka nas očekuje promenljivo i nestabilno vreme i pad temperature, a do kraja septembra biće nekoliko toplih sunčanih dana sa maksimalnom temperaturom do 24 stepena, dok će jutra i noći biti prilično hladna. Jutarnja temperatura do 9, najviša dnevna do 18 stepeni. U četvrtak ujutru hladno, tokom dana promenljivo i sveže, u smenu sunčanih i oblačnih intervala, a mestimično se očekuje kratkotrajna kiša. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 9, a najviša od 14 do 18 stepeni. U petak ujutru hladno, tokom dana na severu pretežno sunčano, u ostalim krajevima promenljivo i sveže, u smenu sunčanih i oblačnih intervala, a još ponegde se očekuje kratkotrajna kiša. Vetar slab, na istoku umeren severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 8, a najviša od 14 do 18 stepeni. U subotu ujutru hladno, tokom dana pretežno sunčano i toplije. Vetar slab, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 3 do 9, a najviša od 18 do 21 stepen. Očekivana biometeorološka situacija će biti relativno povoljna za većinu hroničnih bolesnika, uz umerene aktivnosti tokom dana i slojevito odevanje. Izvesna opreznost se savetuje osobama sa srčanim tegobama, kao i tokom jutra osobama sa respiratornim tegobama. Moguće su meteoropatske reakcije u blažoj formi u vidu glavobolje i zamaranja. Još jednom da čujemo koje su to vesti obeležile današnji dan. Predsednik Vučić je danas u Njujorku drži govor na generalnoj debati svetskih lidera. Srbija trpi nikada veće pritiske, kaže premijerka Brnabić. Pitanje Kosova i Metohije podignuto na najviši mogući nivo, kaže diplomata Milivojević. Putin je naredio delimičnu mobilizaciju, situacija dramatično ozbiljna, kaže Pribićević. Sutra promenljivo oblačno i sveže, mestimično sa kišom, najviša dnevna temperatura do 18 stepeni. Pratili ste Dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.